Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. Opština Vlasenica realizovaće u saradnji sa njemačkom organizacijom HELP aktivnosti u okviru projekta Podrška socioekonomskoj stabilnosti regije Zapadnog Balkana 2019-2020, koji podrazumijeva dodjelu materijalnih sredstava za ukupno 20 korisnika na području opštine Vlasenica. Načelnik opštine Miroslav Kraljević kaže da je vrijednost projekta 90.000 maraka. Moja sreća i zadovoljstvo da je Vlasenica kao opština ušla. Ovaj projekat koji će sigurno doneti dobit i korist našim građanima opštine Vlasenica, radi se naime o 20 korisnika, ukupan budžet grant sredstava je 90.000 maraka, od toga 37% izdaje opština Vlasenica, 15% daju korisnici, a ostatak daju predstavnici HELP. Ono što treba napomenuti da je ovo zaista dobra prilika da ljudi koji su u biznisu, koji imaju neki mikro mali biznis ili oni koji nisu, počeli ostvarati neki biznis, da imaju dobru priliku da, kažem, dođu do određenih sredstava, da se ne zadužuju, da ne idu neke kredite, da krenu posao. Znači, potrebno je raditi, a opština je tu, naravno, uz pomoć prijatelja, kao što je to HELP i druge organizacije, da dajemo mogućnost svim našim građanima, zaista koji, oni koji hoće da rade. I ovdje se može sigurno svog rada dobro živjeti, samo ako se radi, naravno. Ja vjerujem apsolutno da oni koji će dobiti grantova sredstva sa prostora opštine Vlasenica da će to racionalno iskoristiti, da ćemo sigurno iduće godine kad se budemo ponovo vidjeli, da vidimo kakvi su rezultati oko implementacije svega ovoga, da će sigurno biti pomaka, da će se ići napred. Zaista još jedan put ja koristim da zahvalim našim prijateljima iz HELP-a i oni su uvijek tu dobro došli kao veliki prijatelji partneri opštine Vlasenica. Realizacija projekta podrazumijeva tri komponente, ističe Almin Adžović, predstavnik njemačke organizacije HELP u Bosni i Hercegovini. Projekat je počeo početkom ove godine. On je planiran da traje do kraja sa 31.12.2020. godine. U samom projektu on je regionalnog karaktera, više je država Zapadnog Balkana uključeno. Finansira ga vlada Savezne Republike Njemačke, a u Bosni i Hercegovini planirana je podrška za 8 opština, odnosno 200 korisnika. Sad potpisivanjem ugovora opštini Vlasenica ovdje ćemo pokrenuti projekat, odnosno obezbijedit ćemo grant od po 2000 eura za 20 korisnika kao jednu komponentu projekta, a drugu komponentu projekta, druga komponenta odnosi se na podršku rješavanja nekog malog opštinskog projekta za dobrobit cijele zajednice, i kao treća komponenta odnosi se na edukaciju 5 korisnika u projektu koji ćemo mi u toku same implementacije definisati. Potpisan ugovor, koji su naredni koraci? Već narednih dana mi ćemo sa koordinatorom projekta ispred opštine Vlasenica definisati info sesije, odnosno dan info sesije, krenuti u informativnu kampanju. Nakon toga mi ćemo u toku informativnih kampanja imati nekoliko info sesija širom opštine Vlasenica, gdje ćemo dijeliti naše aplikativne formulare koje će zainteresovani građani opštine Vlasenica trebati popuniti sa svojom poslovnom idejom i poslati na adresu HELP-a, kao što je to bilo do sada slučaj u proteklom projektu koji smo na obostrano zadovoljstvo uspješno završili. Ugovor o realizaciji projekta potpisan je juče u Vlasenici. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.